opšte kretanje krutog tijela koje možemo, evo možemo to i zapisati. Opšte kretanje slobodnog možemo znači razložiti na translaciju. Translacija tijela zajedno sa centrom inercije, odnosno težištem, jeli, ako govorimo o krutom tijelu kao specijalnom slučaju materijalnog sistema. A druga komponenta kretanja jeste obrtanje tijela oko centra inercije, odnosno težišta. Znači, translacija plus rotacija oko tačke, odnosno ovo bi bila ona komponenta sfernog kretanja tijela. Pri čemu, hajmo uočiti da ovu translatornu komponentu kretanja opisujemo zakonom količine kretanja. Znači, zakon količine kretanja ili zakonom kretanja centra inercije tijela, kako smo ga opisali u dinamici materijalnog sistema. A obrtanje oko centra inercije opisat ćemo zakonom, znači zakon momenta količine kretanja. I sad ovdje u stvari vidite ono što smo i prethodni put rekli, a to je da su dva osnovna zakona dinamike kojim opisujemo opšte, odnosno prostorno kretanje tijela, upravo ova dva zakona. I sad ćemo u nastavku i pokazati u stvari kako ih izvodimo. Pa hajmo najprije poći sa ovim zakonom količine kretanja. I pokazati da ćemo, znači, posmatrati to naše slobodno kruto tijelo u prostoru koje se kreće u odnosu na ove usvojene Descartove nepokretne koordinate x, y, z. Uočit ćemo elementarnu masu ovog našeg tijela. Evo, značit ćemo je sa p i to je ona naša masa dm, znači beskonačno mala masa, dijelić mase ovog našeg tijela, pri čemu je položaj ove mase u odnosu na Descartove koordinate određen vektorom položaja r. Isto tako možemo da uočimo, i da je težište ovog našeg tijela, recimo u ovoj ovdje tački S, čiji je položaj određen vektorom položaja RS, a onda imamo da je položaj ove naše elementarne mase u odnosu na težište određen vektorom položaja, evo da ga ovako naznačimo, RSP, znači SP od tačke S ka tačke P, u tom smislu smo naznačili ovu usmjerenu duž, odnosno vektor. I hoćemo još da pokažemo da na ovu našu elementarnu masu dejstvuje elementarna sila df, znači na datu masu, evo i sile koja dejstvuje. Pri čemu, hajmo ovako da vidimo, količina kretanja ove naše elementarne mase će biti kolika? Količina kretanja kao vektorska veličina, proizvod date mase i brzine kojom se kreće data masa. Znači imat ćemo v dm. Pri čemu brzina kojom se masa kreće se može iskazati u funkciji vektora položaja, jel tako, kao prvi izvod vektora položaja po vremenu, pa bi količina kretanja bila ova vrijednost r s tačkom dm. S druge strane, elementarna sila koja dejstvuje na ovu našu masu, znači elementarna sila, možemo ju definisati praktično
drugim Newtonovim zakonom primijenjenim na ovu našu elementarnu masu ili zakonom količine kretanja u smislu da je sila proizvod ubrzanja i veličine mase, ADM, pri čemu je ubrzanje u funkciji ovog vektora položaja ništa drugo, jeli, nego drugi izvod vektora položaja po vremenu. Pa sad kad smo uočili čemu su jednake sila i količina kretanja ove naše elementarne mase, hajmo se vratiti na onu definiciju položaja težišta krutog tijela definisanog na ovaj način. Znači imamo da je proizvod mase i vektora položaja težišta tijela S ništa drugo nego integral proizvoda elementarnih masa i njihovih odgovarajućih vektora položaja po toj nekoj ukupnoj zapremini našeg tijela V. Ovaj izraz je u stvari proistekao iz onog opšteg izraza za položaj težišta materijalnog sistema. Znači imali smo sumu za onaj sistem diskretnih materijalnih tačaka, pa smo rekli suma kad govorimo o diskretnom materijalnom sistemu sa nekim konačnim brojem materijalnih tačaka, kad pređemo na kruto tijelo koje ima beskonačno mnogo tačaka, postaje li tako integral. Znači granična vrijednost sume kad broj tačaka teži beskonačnosti, a masa svake tačke teži pritom nuli, ali prelazi ovaj ovdje integral. Zašto nam se treba položaj težišta? Pa prosto sad ovo jednačinu možemo dva put diferencirati po vremenu, pa dobiti da je prvi izvod ove naše jednačine kojim definišemo položaj težišta u stvari jednak čemu? Šta ćemo imati s desne strane? Prosto prvi izvod vektora položaja ove naše elementarne mase, a drugi izvod će biti sa desne strane integrala r sa dvije tačke dm. A sad malo pogledajmo ove jednačine koje smo već prethodno definisali. Šta nam je u stvari ovo r dm? Ništa drugo nego je li tako diferencijal količine kretanja. Pa kad ga integralimo, mi u stvari definišemo količinu kretanja ovog našeg krutog tijela. A isto tako druga jednačina nije ništa drugo nego ova elementarna sila koja dejstvuje na elementarnu masu i kojom definišemo u stvari ukupnu silu koja dejstvuje na naše kruto tijelo. I hajmo sad pogledati u stvari koja veza postoji između ove dvije veličine. Prva jednačina, druga jednačina su u takvoj vezi da u stvari izvod po vremenu prve jednačine je li tako daje drugu jednačinu. Odnosno možemo reći da je dk po dt ništa drugo nego naša sila F. Izvod po vremenu količine kretanja, znači izvod po vremenu prve jednačine, daje drugu jednačinu, znači silu. I evo, ovim definišemo zakon količine kretanja krutog tijela, koji kaže u stvari šta? Da se težište S kreće se kao materijalna tačka. Znači kreće se kao materijalna tačka, odnosno tačka u kojoj smo koncentrisali ukupnu masu ovog našeg tijela M i na koju dejstvuje praktično glavni vektor spoljašnjih sila koje dejstvuju na ovo naše tijelo. Znači, centar, odnosno težište, kreće se kao tačka u kojoj smo koncentrisali ukupnu masu tijela i na tu tačku dejstvuje ovaj vektor spoljašnjih sila. I ovim smo u stvari definisali prvi dio ove naše današnje lekcije kojim definišemo dinamiku opšte kretanja. Znači, zakon količine kretanja definisan. Hajmo sad na zakon momenta količine kretanja i evo već sam ovaj naziv veličine koju definišemo, moment količine kretanja, u stvari govori da tu veličinu moramo definisati u odnosu na neku tačku, je li tako? Pa za početak neka to bude u odnosu na proizvoljnu tačku A.
Znači, moment količine kretanja ovog našeg tijela u odnosu na proizvoljnu tačku A, pa neka ta naša tačka A bude, recimo, ova ovdje tačka na skici. Znači, uvodimo sad i datu tačku, pri čemu je njen položaj određen vektorom položaja RA, a elementarna masa i težište S također su u odnosu na tačku A određene ovim ovdje vektorima. Znači, imat ćemo tačka P u odnosu na tačku A određena vektorom RAP, a tačka S u odnosu na tačku A vektorom RAS. Evo, znači, tih relativnih položaja tačaka S i P u odnosu na tačku A. Pa ćemo poći ovako. Najprije da primijetimo da je zakon količine kretanja za našu elementarnu masu, znači, hajde da navedemo, za elementarnu masu dm možemo napisati da je zakon količine kretanja u stvari iskazan i ovom jednačinom. Proizvod ubrzanja veličine mase je jednak sili koja dejstvuje na datu masu. U našem slučaju to je ova elementarna sila koja dejstvuje na elementarnu masu. A onda ćemo ovu jednačinu s lijeve strane vektorski pomnožiti sa vektorom RAP. Znači, s lijeve strane, jer kad je u pitanju vektorski proizvod, jel, nije nam svejedno da li množimo s lijeva ili s desna. Pa ćemo imati lijeva strana izraza, bit će ovaj vektorski proizvod, desna strana izraza, bit će ovaj proizvod. Znači, lijeva i desna strana, s lijeva vektorski pomnoženi vektorom položaja. Ovo se naravno odnosi na našu elementarnu masu. A kada je u pitanju ukupno tijelo, šta treba uraditi? Pa prosto integraliti, jel tako, lijevu i desnu stranu jednačine. Pri čemu, ako pogledamo šta nam definiše u stvari ovaj ovdje proizvod. Sila vektorski množena sa vektorom položaja. Odnosno, vektor položaja vektorski množen sa silom. Koja nam je to veličina u mehanici? Ništa drugo nego moment ove sile u odnosu, jel tako, na tačku A. Znači, ovo bi u stvari bio taj elementarni moment sile u odnosu na tačku A. Tako da ova naša strana, desna strana integrala, odnosno desna strana jednačine definisana ovim integralom, nije ništa drugo nego moment u odnosu na tačku A ovih naših spoljašnjih sila. Ajmo ovdje samo da ubacimo, znači, za elementarnu masu dm imamo ovu jednačinu, a za tijelo smo izvršili integraljenje. Znači, ovaj integral sad važi za tijelo, ne više za elementarnu masu, tako da smo došli u stvari do ovog ovdje izraza i sad ćemo se u nastavku najprije malo pozabaviti ovim ovdje dijelom proizvoda. Vektor, relativni vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A, množen sa ubrzanjem. Pri čemu ubrzanje nije ništa drugo nego prvi izvod brzine po vremenu, po definiciji, znači ubrzanje kao dv po dt. A onda ovo možemo napisati kao izvod po vremenu vektorskog proizvoda vektora položaja tačke P u odnosu na A i njene brzine. A očigledno, je li tako, kada ovaj proizvod deriviramo po vremenu, koje ćemo članove dobiti? Izvod prvog vektora puta drugi plus prvi vektor puta izvod drugog. Mi upravo imamo samo taj drugi član, a taj prvi dr po dt nam je višak, pa ćemo sad iz ovog, da kažemo, izvoda čitavog proizvoda oduzeti drap po dt vektorski sa brzinom v, da se ništa ne promijeni u odnosu na ovu stranu jednačine. Znači, od izvoda koji ima dva člana oduzimamo prvi član i ostaje nam samo ovaj drugi član datog izvoda. Mislim da nije problem da to uočite.
A onda hajmo pogledati da u ovom našem izrazu veličina definisana ovim izvodom vektora, relativnog vektora položaja tačke P u odnosu na tačku A nije ništa drugo nego ona obrtna komponenta brzine tačke P u odnosu na tačku A. Znači, ovaj ovdje izvod jeste obrtna brzina tačke P oko tačke A, jer o čemu govorimo? Mi govorimo o opštem kretanju. Translacija tijela zajedno sa težištem, u težište naime možemo postaviti onaj pokretni koordinatni sistem, plus rotacija tijela oko neke, jel tako, tačke, onom ugaonom brzinom, praktično trenutnom ugaonom brzinom rotacionog kretanja. Što će reći da se ova obrtna komponenta onda može predstaviti upravo i na ovaj način. Znači, vektorskim proizvodom ugaone brzine rotacije i vektora položaja tačke u odnosu na tu našu obrtnu tačku, u odnosu na koju definišemo ovaj moment. Dobro, znači imamo ovakav izraz s kojim se sad možemo vratiti u našu gornju jednačinu pa reći da će ovaj vektorski proizvod biti, znači, izvod po vremenu. Prvi član uglavnom nećemo dirati, a evo da učite i zašto ga nećemo dirati. Upravo nam treba u ovakvoj formi u kakvoj jeste. Naime, kad pomnožimo taj vektorski proizvod sa elementarnom masom dm, znači kad ovdje priključimo masu dm, šta ćemo u stvari imati? Vektorski proizvod vektora položaja tačke P u odnosu na A sa dmv. Šta je proizvod brzine i elementarne mase? Pa ništa drugo, je li tako, nego količina kretanja. Znači, imat ćemo moment količine kretanja, upravo onu veličinu kojom se bavimo praktično u ovom dijelu zadatka. Iz tog razloga ovaj prvi član ostaje nepromijenjen, a idemo mi na ovaj naš drugi član, pa da dati izvod zapišemo sad sa omega, vektorski sa RAP. To je praktično ova obrtna komponenta brzine. A ukupnu brzinu, ajte i to ovdje da zapišemo, tačke. Hajmo se opet vratiti na kinematiku pa reći kako je ono definisana brzina tačke pri opštem ili prostornom kretanju tijela. U najopštijem slučaju. Brzina pola plus obrtna brzina tačke oko toka pola. Znači, translatorna komponenta kretanja definisana brzinom tačke A, to bi bila kao ona naša prenosna brzina, plus relativna brzina rotacije oko tačke A, znači VP oko A. Pa idemo i to da ubacimo ovom našem izrazu. Znači, imat ćemo umjesto ove ovdje brzine V, VA plus, pa opet umjesto VP oko A, hajmo ovaj vektorski proizvod omega vektorski sa RAP. Znači, imat ćemo ovakav izraz. Pa ćemo ovu nastavku pokazati da je prvi izvod po vremenu vektorski, znači sa VA i znači imamo ovakav izraz. Pa šta sad možete primijetiti? Znači, ova zagrada vektorski množena s ovom ovdje zagradom. Kakav će biti ovaj proizvod? Jer su u pitanju, kad pogledate same zagrade, dvije iste veličine. Znači, vektorski proizvod dva ista vektora jednak je nuli. Znači, ovaj ovdje član ćemo eliminisati. A onda još trebamo da ubacimo vektor položaja tačke P, ako ga pogledamo, to je ovaj ovdje zeleni vektor, iskazan kao zbir vektora, relativnih vektora položaja A, S i SP. Znači, sad ćemo uzeti da nam se ovaj vektor RAP može napisati i kao zbir ova dva vektora, a što se vidi, jel, sa našeg crteža. Znači, rezultujući vektor, zbir dva komponentna vektora. Tako da ćemo imati, hajmo sad opet u nastavku, izvod po vremenu
vektorski sa VA. Znači ovakav član imamo. I konačno sam ovaj zbir u drugom članu možemo razbiti praktično na dva člana, dva proizvoda. To je to što smo željeli da dobijemo. A onda opet da se zapitamo, a šta će nam ovo, jeli? Zašto smo mi ovo sve napisali? Pa pogledajmo šta smo definisali. Vektorski proizvod vektora R, A, P i A. A sad se trebamo u stvari vratiti u ovaj integral. Znači ovu veličinu koju smo izbili, pomnožiti elementarnu masu i integraliti. Znači sad ćemo iz ovog ovdje izraza, evo da ga označimo sa zvijezdicom, pa reći iz ove naše jednačine sad slijedi da će integral od biti ništa drugo nego integral od ove veličine posljednje koju imamo napisane, množene sa datom elementarnom masom. Evo, znači ovaj izraz, hajmo staviti uglast u zagradu. I to množimo, znači, sa ovim diferencijalom mase. U sljedećem koraku ćemo u principu sad pridružiti ovu oznaku za elementarnu masu dm ovim trima komponentama pod integralom, pa ćemo imati, znači, ovako. Prvi član možemo u stvari zapisati kao izvod po vremenu integrala od RAP vektorski sa VDM. Drugi član možemo zapisati kao omega vektorski sa RAS, pa vektorski sa VA, integral od DM. I treći član možemo zapisati kao omega vektorski sa integralom proizvoda vektora položaja RSP. Tu ćemo pridružiti ovu elementarnu masu dm i onda sve pomnožiti vektorski sa vektorom položaja VA. I sad ako pogledamo, šta smo u stvari ostavili pod integralom? Sve one veličine koje se odnose na ovu našu beskonačno malu masu dm, odnosno tačku p, koje podliježu integraljenju. Vektor položaja tačke p u odnosu na tačku a i njena brzina. Ali ugaona brzina omega odnosi se na sve tačke tijela, je li tako? I može ići ispod integrala, ne podliježu integraljenju. Vektor položaja tačke A u odnosu na tačku S. To su dvije konkretne tačke našeg tijela, također ne podliježe integraljenju kao ni brzina tačke A. Znači, samo ovaj integral po elementarnoj masi će u principu u ovom srednjem članu ostati. I u trećem članu, opet, ugaona brzina, kinematska karakteristika tijela kao cjeline, važi za sve tačke, može ići ispred integrala, ali relativni položaj tačke P u odnosu na tačku S je pod integralom, je li tako? To je veličina koja definiše našu infinitezimalnu masu dm i konačno brzina tačke A kao brzina konkretne tačke također ispred integrala. Hajmo da uočimo da je upravo ovaj integral u posljednjem članu jednak nuli, jer ovim integralom mi u stvari odlažemo položaj težišta tijela, znači položaj težišta samoga tijela. Tačka S je težište tijela. I ovaj integral je znači jednak nuli.
A isto tako ćemo još navesti da nam je integral po elementarnoj masi, odnosno ne jednak nuli, nego jednak m. Znači, integral po elementarnoj masi će biti ukupna masa tijela m, tako da ću u principu sa ovim ovdje integralom otpasti posljednji član našeg izraza, a isto tako hajmo primijetiti da integral kojeg imamo u prvom članu nije ništa drugo nego integral, rekli smo, onog momenta količine kretanja, odnosno tačku A, naše elementarne mase, znači dela, i ovo će biti, znači, kinetički moment našeg ukupnog krutog tijela u odnosu na tačku A. Evo, pogledajmo skicu. Znači, relativni položaj tačke P u odnosu na tačku A množen sa količinom kretanja naše tačke P, odnosno elementarne mase. Moment količine kretanja. Hajmo i da zabilježimo. Znači, ovo ovdje nije ništa drugo nego moment količine kretanja tijela u odnosu na tačku A. Znači, u odnosu na ovu našu proizvoljnu tačku A. Tako da sad, naš izraz, ako pogledamo odakle smo počeli, znači ovaj ovdje izraz, pa hajde da ga označimo sa dvije zvjezdice, da znamo da ćemo se sad pozvati na tu jednačinu. Znači, slijedi da imamo, znači, integral s lijeve strane smo, znači, jednakosti definisali ovaj naš integral, da vidimo na koji način. Znači, šta imamo? Izvod po vremenu kinetičkog momenta tijela. Evo, to je ovo ovdje. Rekli smo, ovaj integral je kinetički moment. Znači, ovo ovdje je kinetički moment tijela i tražimo prvi izvod po vremenu tog kinetičkog momenta. Već smo ga zapisali. I onda sad oduzimamo, jel tako, ovaj ovdje izraz. Minus omega vektorski sa šta imamo napisano? RAS. Pa to vektorski množimo sa brzinom tačke A i ukupnom masom našeg tijela. Eno ga, integral od dm je masa tijela. A posljednji član izraza rekli smo da je jednak nuli. Pa sad, je li znak jednakosti, a čemu nam je ovo jednako? Dakle, smo počeli, pogledajmo, za tijelo, ovaj naš integral nije ništa drugo nego moment spoljašnjih sila računat za tačku A. Pa ćemo napisati, znači, evo, možemo i ovdje navesti onaj naš integral od RAP, vektorski sa DF, koji se svodi na moment spoljašnjih sila, odnosno na tačku A, pa evo da se pozovimo i na tu našu prvu jednačinu koju smo označili, gdje nam je bila zvjezdica. Dobro, pogriješila sam. Nije to zvjezdica, nego će biti, eto, ovako ćemo je označiti, ova ovdje jednačina neka bude, recimo, trokutić. Iz ove dvije jednačine evo šta dobijamo. I ovo već liči na neki zakon, zakon promjene kinetičkog momenta tijela u odnosu na neku proizvoljnu tačku A, evo, znači, naše jednakosti, pri čemu ćemo još se malo pozabaviti samo ovim ovdje vektorom položaja, odnosno ovim vektorskim proizvodom. Šta bi bio vektorski proizvod omega vektorski množeno sa RAS? Ugaona brzina rotacije, a RAS je položaj tačke S u odnosu na tačku A. Ovo nije ništa drugo nego obrtna brzina tačke S u odnosu na tačku A. Praktično ista priroda izraza kao i ovaj ovdje što smo imali.
omega vektorski sa R a P kao obrtna komponenta brzina tačke P u odnosu na A. A s druge strane, kako možemo iskazati brzinu tačke S pri ovom opštem kretanju tijela razloženom na translatornu komponentu translacije pola A i rotaciju tijela oko tog pola A. Znači opet na prenosnu plus relativnu brzinu rotacije Vs oko A. Možemo znači ovako da zapišemo translacija plus obrtanje oko tačke, pri čemu je sad očigledno, je li tako, ova obrtna komponenta jednaka razlici brzina tačaka S i tačke A. Znači, iz vektorske jednačine kojim definišemo ukupnu brzinu tačka S pri složenom kretanju, evo ove obrtne komponente kao relativne komponente brzine. I sad idemo u gornji izraz da ga napišemo kao, znači, umjesto ovog vektorskog proizvoda pišemo obrtnu komponentu brzine, odnosno ovu razliku Vs minus Va, pa to množimo vektorski sa Va m i desna strana jednačine, evo čemu je jednak. I sad iz ovog izraza naslućujete da datu razliku u zagradi, hajmo pojedinačno svaki član izmnožiti sa veličinom Vam, tako da ćemo imati šta ovdje možemo primijetiti? Posljednji član s lijeve strane će biti vektorski proizvod dva ista vektora, jel tako? Ništa drugo nego nula. Znači, ovaj član nam otpada. I konačno, znači, konačno je naš zakon oblika izbut po vremenu kinetičkog momenta tijela u odnosu na tačku A. Hajmo u ovom članu da zamijenimo redoslijed množenja u ovom vektorskom proizvodu, pa će taj redoslijed množenja, odnosno promjena redoslijeda množenja, proizvesti i promjenu predznaka. Znači, bit će plus VA vektorski VSM jednako s desne strane jednačine je moment sila koji dejstvuju na tačku A. A šta nam je ovaj ovdje proizvod? Ništa drugo nego brzina, jel tako, našeg težišta, Vs množena masom, nije ništa drugo nego količina kretanja tijela. Tako da ova naša jednačina u stvari je jednačina do koje smo trebali doći svim ovim izvođenjem, zakon momenta količine kretanja tijela u odnosu na proizvoljnu pokretnu tačku A. Proizvoljnu tačku A. I dobro, evo sad ih već imamo na tabli. Oba zakona kojim definišemo dinamiku opšteg prostornog kretanja tijela. Zakon količine kretanja kojim smo opisali onu translatornu komponentu kretanja i zakon momenta količine kretanja kojim opisujemo obrtanje tijela u odnosu na, u ovom slučaju, proizvoljno izabranu tačku A. A sad iz ove jednačine, evo još dva specijalna slučaja koja su nam naročito interesantna, a to su sljedeći. Hajmo, neka je tačka A nepokretna tačka. Šta bi to značilo? Ako je tačka nepokretna, kakva joj je brzina? Očigledno je li tako da je nula? Pa hajmo još u zagradi napisati VA jednako nuli.
Znači, ako je tačka nepokretna, što bi značilo da je njena brzina jednaka nuli, šta u stvari dobijamo iz ove naše konačne jednačine zakona? VA nula, ovaj član otpada, je li tako? Ostaje da je izvod kinetičkog momenta tijela u odnosu na nepokretnu tačku, a u stvari onaj naš zakon kinetičkog momenta kojeg smo i do sad već imali i obrađivali u dinamici tačke i dinamici materijalnog sistema. Znači, ako upravo kao tu referentnu tačku izaberemo neku nepokretnu tačku, zakon kinetičkog momenta u principu poprima ovaj ovdje iskaz. Ili neka je tačka A upravo težište tijela. To jeste A jednako S. Znači, hajmo izabrati da nam ta naša referentna tačka A upravo bude težište. Šta bi to značilo? U ovoj našoj jednačini samo ćemo ove indekse A zamijeniti, jel tako, indeksom S, pa dobiti DLS po DT plus VS vektorski sa VSM jednako MS. Pa šta onda opet ovdje konstatovati za drugi član s lijeve strane? Da je nula, praktično vektorski množimo dva kolinarna vektora i dobijamo konačno i u ovom slučaju da je zakon kinetičkog momenta jednačina iste forme kao i prethodna. Znači, izvod po vremenu kinetičkog momenta tijela u odnosu računat u odnosu na težište bit će jednak momentu spoljašnjih sila koje dejstvuju na tijelo u odnosu na datu težište. Znači, ovakvim izborom naše pokretne tačke A mi u principu dobijamo formu zakona kinetičkog momenta koja je znatno jednostavnija u odnosu na proizvoljni izbor ove pokretne tačke A kao referentne tačke. I dobro, evo, s ovim sad ovdje pravimo prelom. Znači, pokazali smo zakone kretanja, opšte kretanja slobodno krutog tijela u prostoru.